Organizacija rada na gradilištu. Gradilište je prostor na kojem se gradi građevinski objekat ili se izvode građevinski radovi. Ovaj prostor mora biti dobro organizovan jer podrazumeva prisustvo velikog broja radnika, mašina, materijala i alata. Svi radnici i posetioci gradilišta u obavezi su da se pridržavaju pravila o ponašanju i redovno koriste zaštitnu opremu. Pripremni radovi obuhvataju adekvatno obezbeđivanje gradilišta, postavljanjem zaštitne ograde oko objekta i gradilišne table. Kako bi gradilište funkcionisalo, potrebno je da se obavi nabavka materijala i instaliranje priključaka na elektroenergetsku i vodovodnu mrežu. Na red dolaze osnovni građevinski radovi, koji obuhvataju iskop zemlje za temelje, betoniranje temelja, zidanje zidova, kao i izradu krovne konstrukcije. Završetak radova na objektu označavaju farbanje zidova i postavljanje podnih obloga. Nakon uspešne realizacije organizacije rada na gradilištu, završeni objekat je spreman za upotrebu.